Hvala vam što ste mi se pridružili u još jednoj epizodi CrowOpsa. I danas ćemo govoriti o jednom ključnom razvoju tehnologije što se tiče raketnog oružja, odnosno o hipersoničnim oružjima. Dakle, to je zapravo idući korak evolucije raketnog oružja koji je u proteklih nekoliko godina počeo ulaziti u operativnu upotrebu u nekim zemljama. Razvijaju ga brojne države, odnosno različiti projekti postoje u različitim fazama razvoja, ali definitivno je riječ o najnovijoj, najznačajnijoj prijetnji što se tiče sposobnosti raketnog udara, bilo da govorimo o sposobnostima u taktičkoj kategoriji, kao što su krstareće rakete, rakete kratkog dometa, kvazibalističke rakete, ili kad govorimo o strateškim oružjima, odnosno o HGV sustavima, Hypersonic Glide Vehicle, što je zapravo sredstvo za isporuku nuklearne bojne glave na interkontinentalnom balističkom projektilu, koje također se oslanja na hipersonične sposobnosti za neutralizaciju, odnosno probijanje neprijateljske proturaketne obrane. Hipersonično oružje je bilo koje oružje koje se kreće brzinom od 5 maha ili više, odnosno brzinom većom od 5 puta brzine zvuka. Dakle, riječ je o oružju koje se uglavnom može podijeliti na dvije osnovne nekakve kategorije. Jedna kategorija su taktička oružja, kao što su krstareće rakete i kvazibalističke rakete. Krstareće rakete su primjerice ruski 3M-22 Cirkon, što je najnovija protubrodska hipersonična raketa koja ima brzinu od nekakvih 10, čini mi se, mahova, ili primjerice američki Wave Rider, koji je zapravo razvojni projekt bio, i ta oružja su namijenjena za neposredne napade na taktičke ciljeve, na neprijateljsko brodovlje ili za udare po kopnenim ciljevima, dakle mogu funkcionirati kao klasične krstareće rakete. Osim što su naravno hipersonične brzine, pogoni ih uglavnom scramjet motor i to im omogućava održavanje tih ogromnih brzina kojima se može neutralizirati neprijateljeva sposobnost da se od njih brani. Jednostavno, radarski sustavi upravljanja paljbom i sama obrambena oružja nemaju dovoljno vremena da učinkovito djeluju protiv cilja koji ne samo da je izuzetno brz, nego je sposoban manevrirati i izbjegavati nadolazeće obrambene projektile, primjerice proturaketne rakete, odnosno presretače ili topničko djelovanje topničkih sustava. No, s obzirom na ogromne brzine hipersoničnih krstarećih raketa, topnički sustavi kao što je Phalanx ili Goalkeeper, čak i kada bi se uspjeli modernizirati do stupnja gdje bi mogli učinkovito djelovati protiv hipersoničnog cilja, jednostavno zbog relativno malog dometa pitanje je da li bi se taj cilj mogao sigurno uništiti na sigurnoj udaljenosti od broda. Jer s obzirom na ogromnu brzinu čak i krhotine uništene rakete bi mogle nanijeti veliku potencijalnu čak i katastrofalnu štetu na brodu prema kojem je trebala djelovati. Krstareće rakete su evolucija onoga što danas već imamo, lete na visinama zavisno od profila leta, ali mogu i na visinama od 20 km, možda i gotovo 30, opet zavisi o točnom tipu rakete i točnoj namjeni, ali riječ je o jednoj izuzetno opasnoj i moćnoj tehnologiji. Evo još jedan primjer je Brahmos 2 koji razvijaju Rusija i Indija, te je također riječ o prvenstveno krstarećoj protubrodskoj raketi. Uz ove krstareće rakete imamo i kvazibalističke rakete koje se koriste i koje su razvijene, recimo ruski Kinjal koji je u upotrebi, ili američki AGM-183 koji se čini da je također kvazibalistička raketa u pitanju, odnosno raketa kvazibalistička koja se lansira sa zračne platforme. U američkom slučaju bi to trebao biti bombarder B-1B, a u ruskom su Kinjali raspoređeni na MiG-ovima 31K. I ove rakete imaju također nekakva slična ograničenja u visini, 20-30 km, imaju pogon uglavnom na kruto gorivo, raketni pogon, a ne scramjet pogon, te mogu manevrirati i manipulirati svojom putanjom kako bi izbjegli proturaketnu obranu. U biti slično na način na koji klasični Iskander također izbjegava neprijateljsku proturaketnu obranu.
Tu se brzine obično kreću oko nekakvih 10-12 maha, čini mi se da je za Kinjal, za AGM-183 je navodno čak 20 maha, ali to ne možemo ovako neovisno potvrditi. U svakom slučaju riječ je dakle o jako velikim brzinama. Sad postoji ova druga strateška primjena hipersonične tehnologije. Prije nego krenemo na taj segment, kratko ću vas pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte. Na sve te načine podržavate moj rad, a ako ste u mogućnosti možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala, za što sam linkove stavio u opis videa. Dakle, druga ta strateška kategorija su HGV sredstva koja sam na početku spomenuo, dakle Hypersonic Glide Vehicle, koje se oslanjaju na egzoatmosfersko djelovanje, odnosno na izlazak iz atmosfere, ponovni ulazak, da bi osigurale veći domet, svoju brzinu i omogućile si pritom, pogotovo u terminalnoj fazi, manevriranje. Dakle, HGV sredstva mogu manevrirati i manipulirati svojom putanjom kako bi bila što teža za presretanje, a u osnovi funkcioniraju kao zamjena za klasične bojne glave na interkontinentalnim balističkim projektilima. Tu je primjer upravo ruski Avangard. Dakle, umjesto da imate klasičnu bojnu glavu, odnosno MIRV, Multiple Impact Reentry Vehicle, zato jer može biti više njih na svakom pojedinom projektilu, koje imaju dakle predvidljive putanje i mogu se u terminalnoj fazi presretati. HGV-ovi su izuzetno pokretljivi i gotovo ih je nemoguće presresti u toj terminalnoj fazi. Tu nije osnovni problem sama brzina, budući da su i konvencionalni MIRV-ovi, odnosno klasični MIRV-ovi, dakle MIRV u pravilu ima nuklearnu bojnu glavu, nije konvencionalna, ali oni također u toj terminalnoj fazi imaju jako velike brzine, 10-20 maha, zavisi o točnom tipu bojne glave, rakete, udaljenosti putanja itd. I tu sama brzina nije toliki problem koliko sposobnost manevriranja i predvidljivost same putanje, jer to je ono što zapravo najviše otežava obranu proturaketnim sustavima. Naravno, braniti se u terminalnoj fazi od nuklearnih bojnih glava je nekako najgora moguća opcija i preferira se zapravo presretanje neprijateljskih balističkih projektila u srednjoj fazi putanja, dakle izvan atmosfere. Za balističke projektile srednjeg dometa, to je primjerice presretači SM-6, koji ih presreću izvan atmosfere. Za interkontinentalne balističke projektile imamo sustave kao što je Ground-Based Midcourse Defense, koji ih također presreću u toj srednjoj fazi putanje, gdje se bojne glave još nisu odvojile od noseće rakete. Njihova putanja je tu poprilično predvidljiva, budući da moraju doći do određenog cilja. Dakle, osnovni problem je kako razviti sposobnosti da se te prijetnje mogu presresti čak i u terminalnoj fazi i razviti sustave koji će to uopće biti u stanju napraviti. Za sada takvih sustava nema, odnosno barem nema onih koji bi to mogli pouzdano i sigurno učiniti. Američka DARPA je započela program razvoja obrambenih sustava od hipersoničnih oružja, čini mi se da je to započelo prošle godine, tako da se naravno intenzivno radi na razvijanju protumjera za ovu novu tehnologiju, no sasvim je sigurno da će hipersonična oružja u budućnosti doživjeti i značajnu proliferaciju. Rekao sam dakle da brojne zemlje razvijaju ova oružja, neke ih imaju i u operativnoj upotrebi. Recimo ruski Kinjal, Cirkon bi trebao uskoro ući u službu, u Kini je čini mi se DF-ZF, to je također HGV oružje, je već zapravo u inicijalnoj operativnoj službi i postoje brojni programi u brojnim državama u svijetu, kako samih krstarećih hipersoničnih raketa, tako i HGV sredstava. I jasno je da će tu doći do proliferacije i na manje i siromašnije, da tako kažem, države, na sličan način na koji se to dogodilo sa borbenim bespilotnim letjelicama, koje su evo do prije 10 godina bile dakle ekskluzivno pravo najvećih i najmoćnijih sila, a danas svako sa nekoliko desetaka milijuna dolara, odnosno svako zrakoplovstvo koje može potrošiti takav novac, može zapravo nabaviti eskadrilu borbenih bespilotnih letjelica. To čemu je najviše doprinijela upravo Turska sa svojim programom razvoja. Sličnu proliferaciju ćemo vjerojatno vidjeti i u kategoriji hipersoničnih oružja. Recite mi u komentarima što vi mislite o hipersoničnoj tehnologiji. Očekujete li i vi da dođe do proliferacije nje diljem svijeta
ili smatrate da je hipersonična tehnologija nešto što će ostati ekskluzivno pravo velikih sila, barem u doglednoj budućnosti, te koliko učinkoviti uopće mogu biti sustavi za obranu koji će se u budućnosti, a dobrim dijelom i sada već razvijati, odnosno u procesu su razvoja.